Dobro veče, poštovani gledaoci, ja sam Jelena Drača, ovo su vesti dana. Specijalni sud u Beogradu odredio pritvor do 3 meseca šestorici pripadnika organizovane kriminalne grupe koja je u laboratoriju u Inđiji uzgajala marihuanu. Portparol suda Bojana Stanković precizirala je za Tanju gde sudija za prethodni postupak u četvrtak uveče odredio pritvor osumnjičenima SS, NJ, MŠ, BS i OR. Zbog postojanja opasnosti od bekstva i postojanja osobitih okolnosti da će u kratkom vremenskom periodu ponoviti krivično delo. Osumnjičenima se stavlja na teret uduživanje radi vršenja krivičnih dela i krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. U akciji koja je u sredu sprovedena po nalogu tužilaštva za organizovani kriminal pronađeni su zasadi sa par stotina biljaka i veća količina biljke koja se nalazila u fazi sušenja. Šef misije MMF-a James Roof čestitao je predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću uspešan završen trogodišnji aranžman i naglasio da je rukovodstvo MMF-a koristilo primer Srbije kao uspešan model za druge zemlje. Sagovornici su se saglasili da je neophodno završiti reformu javnih preduzeća i rešiti problem sa gubitašima u javnom sektoru. Također je dogovorena pomoć i podrška MMF-a u boljem projektovanju i ostvarivanju mogućnosti za efikasnije upravljanje javnim investicijama, saopštila je preslužba predsjednika. Posebna tema sastanka ticala se povećanja plate i penzija, u čemu su se predsjednik Vučić i predstavnici MMF-a saglasili da, zahvaljujući odličnim rezultatima od početka godine, u budžetu Republike Srbije ima prostora za pomenuta povećanja. Teme su bile i donošenje novog zakona o naknadama, kojim bi bili ukinuti svi parafiskalni nameti, što bi olakšalo poslovanje privrednim subjektima u Srbiji. Na sastanku je bilo reči i o smanjenju poreza i doprinosa na plate kao jedna od mera podsticaja zapošljavanja u privatnom sektoru. Tokom susreta je konstatovano da Srbija ide dobrim putem i da je ostala posvećena daljem sprovođenju ekonomskih reformi, povećanju stope rasta BDP-a i poboljšanju životnog standarda građana Srbije. Za analizu zemljišta sa uzorkovanjem opština Stara Pazova predvidela u budžetu 1 000 000 dinara. Izvršilac ovog posla bit će odabran nakon 23. marta do kada je otvoren poziv zainteresovanima koji mogu obavljati ovaj posao. Analiza zemljišta podrazumeva uzimanje uzoraka za ratarske i povrtarske kulture do dubine od 30 cm, određivanje sadržaja mineralnih materija u zemljištu i preporuka đubrenja parcele po planiranim biljnim vrstama u naredne 4 godine. Uzorkovanje i analiza vršit će se u svih 9 katastarskih opština na teritoriji opštine Stara Pazova. Usluga ispitivanja uzoraka zemljišta vršit će se sukcesivno i obuhvataće, pored uzimanja pripreme i analize uzoraka, određivanje reakcije zemlje i zemlje u vodi, određivanje karbonata, humusa, lako pristupačnog fosfora i kalijuma, klasifikaciju dobijenih rezultata i dostavljanje izveštaja sa preporukama po katastarskim opštinama. Prva generacija učenika tehničke škole u Staroj Pazovi sa smera tehničar drumskog saobraćaja u okviru nastavnog plana i programa položili su vozački ispit i stekli vozačke dozvole. Polaganje teorijskog i praktičnog ispita organizovano je u okviru škole besplatno. Prvi učenik koji je položio vozački ispit B kategorije je Marko Maletić iz Stare Pazove, a pored njega u martovskom ispitnom roku još 3 učenika stekli su vozačku dozvolu, dok će u narednom periodu svih 30 učenika u ovoj generaciji dobiti vozačke dozvole. S tim u vezi, od ove školske godine u okviru škole radi instruktor vožnje, a opština Stara Pazova je izdvojila sredstva za nabavku vozila, koje će služiti za obuku učenika, odnosno budućih vozača. Socijalističku omladinu opštine Stara Pazova će u narednom 4-godišnjem mandatu voditi Stefan Krunić, koga je Savez socijalističke omladine opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije Stara Pazova izabrao jednoglasno. U radu će mu pomagati 4 potpredsednika i sekretar, koje je Savez također jednoglasno izabrao na 3. konstitutivnoj sednici. Utvrđeni su ciljevi i planovi, njihov rad baziraće se prevashodno na brizi o najmlađima, a jedan od planova za budući period je i politička edukacija mladih. Socijalistička omladina opštine Stara Pazova je veoma aktivna. U proteklom periodu učestvovala je na izborima na svim nivoima. Osnovana je 2012. godine, broj preko 100 članova i dosta je doprinela omasovljavanju partije. Druga u nizu od ukupno 3 obuke za početnike u biznisu održat će se utorak i sredu 20. i 21. marta u Maloj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi sa početkom u 10 časova. Prijavljivanje zainteresovanih je u toku i vrši se putem broja telefona 317 456
ili slanjem ličnih podataka na e-mail kzmstarapazova@gmail.com. Obuku organizuje Regionalna razvojna agencija Srem i Odeljenje za privredu opštine Stara Pazova uz podršku Staropazovačke kancelarije za mlade. Polaznici nakon obuke dobijaju sertifikat koji im omogućava da konkurišu za razne podsticaje države, među kojima su i start-up krediti. U Staroj Pazovi danas je bila svetkovina poezija, a upravo opštinskom smotrom recitatora počeli su ovogodišnji prolećni susreti. Od 12 odraslih na zonu se plasiralo šestoro, od 36 učesnika u srednjem uzrastu na zoni će nastupiti desetoro, dok u najmlađem uzrastu, gde je bilo čak 47 takmičara, sledećeg vikenda u Sremsku Mitrovicu odlazi čak 12. Miruška Kočiš, dugogodišnji pedagog i recitator, i Miodrag Petrović, glumac Srpskog narodnog pozorišta, članovi ocenjivačke komisije primećuju da se ove godine manje radilo sa decom, iako je bilo više učesnika. Primetan je veći broj recitatora koji su govorili svoje pesme, ali većina se odlučila za stihove poznatih pesnika, pre svega domaćih. Otvarajući ovaj susret, Anđelka Mali, predsednica Skupštine Saveza amatera opštine Stara Pazova, podsjetila na uspehe recitatora iz ove sredine, naglasivši da je ovo svetkovina poezije posvećena svim pesnicima, a mladim kazivačima lepe reči poželela da ovako uzlećući stignu što dalje. Da su veze između srpskog i grčkog naroda neraskidive potvrdilo je veče posvećeno vekovnom prijateljstvu dva naroda, istogodišnjici od završetka Prvog svjetskog rata, na kome gostovalo horsko i folklorno-umetničko društvo Agios Mateosa Krfa. Pesme Tamo daleko, koji ovaj hor izveo na srpskom jeziku, i Pukni zoro na srpskom i na grčkom jeziku u izvođenju zvaničnog dečijeg hora Patrijaršije Srpske pravoslavne crkve Zvonce, izazvali su buru emocije u publici i kod gostiju. Pošto je duhovna muzika zajednička nit koja spaja dva naroda, nastupio i crkveni hor Sveti vladika Nikolaj Srpski iz Nove Pazove. Koncert su organizovale opština Stara Pazova i Patrijaršija Srpske pravoslavne crkve u okviru projekta Stopama naših predaka. U 23. kolu Košarkaške lige Srbije Dunav iz Starih Banovaca će sutra u Staroj Pazovi dočekati Slogu iz Kraljeva. Dunav se trenutno nalazi na 9. mestu na tabeli sa 31 bodom, dok je Sloga poslednja sa 23 boda. Utakmica sa Slogom će se igrati u Hali Park i počeće u 20 časova. U 17. kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbalerijom Mladinca će sutra u Novim Banovcima dočekati ekipu Radničkog iz Sremske Mitrovice. Radnički iz Nove Pazove će igrati u Pančevu sa Dinamom 1945, a Dunav iz Starih Banovaca će kao gost igrati protiv ekipe OFK Odžaci. U 17. kolu Vojvođanske lige grupa Jug fudbaleri Jedinstva iz Stare Pazove će se u nedelju u Lajčarku sastati sa Lskom. Sremac iz Vojke će sutra u Erdeviku igrati sa Slogom, a u nedelju po Dunava će u Belegišu biti domaćin Slavi iz Novog Sada. Jadran iz Golubinaca u 17. kolu Sremske lige u Popincima će igrati protiv Napretka. Sve utakmice će početi u 14 časova i 30 minuta. Republički hidrometeorološki zavod je izdao upozorenje na pad temperature i sneg, navodeći da će od nedelje temperature u Srbiji biti niže i za 15 stepeni, uz formiranje snežnog pokrivača. Upozorenje se odnosi na period od 18. do 23. marta. U Staroj Pazovi sutra kiša, temperature od 9 do 16 stepeni. Sa vremenskom prognozom završavamo vesti. Hvala vam na pažnji, prijatno!